Mešihat Islamske zajednice u Srbiji. Škola Kur'ana časnog. Škola Kur'ana časnog u Novom Pazaru obavještava da je u toku januarski upisni rok. Nastava počinje 1. februara i izvodi se 3 puta nedeljno, prije i poslije podne. Djeca i odrasli, muškarci i žene, školarci i studenti. Predavanja su u 4 nivoa i to: prvi nivo učenje harfova, arapskog pisma, drugi nivo učenje tedžvida, pravilno učenje Kur'ana časnog, treći nivo učenje Amme džuza na pamet i četvrti nivo učenje cijelog Kur'ana na pamet, hifz. Upisi se obavljaju lično u školi Kur'ana časnog, ulica Boljski kej bez broja, kod zgrade ženske medrese, ili na brojeve telefona 020 334 110 i 064 889 1850. Omogućite vašoj djeci da nauče o Kur'anu. Možda će baš vaše dijete postati hafiz Kur'ana časnog. Upišite se u školu Kur'ana časnog i naučite učiti Kur'an polako i razgovjetno. Škola Kur'ana časnog, Novi Pazar.